Meč je trajao 2 sata i 4 minuta. Jovanovski je 7 puta oduzela servis protivnici koja je napravila 5 brejkova. Bojana Jovanovski, 36. teniserka sveta, će u četvrtfinalu igrati protiv Marine Eraković sa Novog Zelanda, koja je 82. na WTA listi. Jovanovski je do sada jednom igrala sa Erakovićevom i izgubila. Ove godine na turniru u Acapulcu, kada je bilo 1-6 i 4-6 za Erakovićevu. A da u belom sportu ume da bude i vatreno, pokazao je Francuz Benoît Paire. Ivo Karlović je pobedio svog rivala Francuza sa rezultatom 7-6, 6-7, 7-6. Međutim, čini se da Francuz ne ume da podnese poraz, pa je odlučio da tokom cijelog meča vređa Ivana Karlovića. U nekoliko navrata pomenuši da ovo nije tenis i nikada ne bi trebalo da izgubim od ovakvog tenisera. Karlović je tražio objašnjenje za takvo ponašanje koje nije dobio, a njegov trener Petar Popović izjavio da je Francuz dobar dečko, ali nažalost da na terenu poludi i da se transformiše.